zaista evo, grad Gradiška već nekoliko godina u komunikaciji s MGP-om i učesnicima smo raznih projekata. Jedan od projekata je ovo jačanje, odnosno pruženje efikasnosti usluga, javnih usluga građanima i približavanje tih usluga kroz projekat Peoples i mi smo zaista zadovoljni i ponosni smo saradnjom sa UNDP-om. Vidimo da i predstavnici UNDP-a su zadovoljni kako se Gradiška mijenja, kako Gradiška svoje administrativne usluge i svoju funkciju usluge približava građanima i privrednicama grada Gradiške. I upravo je ta najveća dobit čitavog projekta. Neću reći da je fokus samo materijalno, nego upravo te promjene, to približavanje i unapređenje usluga lokalne uprave prema građanima i privrednicima, to je ono najveća dobit kroz ove projekte koje mi učestvujemo i provodimo sa UNDP-om. Pa, meni je stvarno zadovoljstvo što sam danas ovdje na zvančnoj primopredaji radova za ovaj infrastrukturni projekat koji je podržan kroz projekat unapređenja efikasnosti lokalnih usluga u Bosni i Hercegovini koji finansira Švedska, a implementira UNDP u saradnji sa jedinicama lokalne samouprave. Ja moram istaći ovim putem da grad Gradiška među 18 ostalih partnerskih jedinica koje rade na ovom projektu je ostvarila izuzetne rezultate u implementaciji projektnih aktivnosti i zbog toga je osigurala, da kažem, bespovratna sredstva za implementaciju ovog projekta. Kao što ste rekli, znači ovaj projekat, ova sredstva su iskorištena ne samo za rekonstrukciju dijela ceste koja je od vitalnog značaja za grad Gradišku jer povezuje gradsku zonu sa bolnicom i domom zdravlja, već su urađene i mnoge druge stvari, između ostalog je proširena i parkovska površina, uređeni su parkovi, signalizacija itd. Kroz ovaj projekat smo dobili s druge strane i jedan materijalni dio od 90.000 maraka koji smo mi uklopili u ukupno jednu investiciju od 600.000 maraka, to je rekonstrukcija ulice, dijela ulice Kozarskih brigada, gdje nije samo bila rekonstrukcija te saobraćajnice širine 7 metara, nego izgradnje i parking prostora, 26 parking mjesta, 400 nešto metara biciklističkih staza, uređenje i proširenje parkovskog prostora. U stvari, to je jedan kompleksan i kompletan projekat gdje želimo našim građanima da kroz infrastrukturu poboljšamo uslove življenja i na tom dijelu grada. Još jednom, zaista želim da se zahvalim UNDP-u na jednoj vrlo dobroj saradnji koja postoji između grada Gradiške i UNDP-a i očekujem da ćemo, a već i jesmo prepoznati kod UNDP-a, da ćemo nastaviti saradnju i u narednom periodu i u narednoj godini, jer grad Gradiška želi da se mijenja, želi da bude u funkciji građana i privrednika grada Gradiške.